Evo, danas stomatologija ima tu sreću da je posle dužih niza godina osavremenila svoj rad. I sami znamo da je stomatologija, ova državna stomatologija u prethodnom periodu doživljavala, bit ću slobodan da kažem, nepravdu, jer je najveća racionalizacija koja je uopšte u zdravstvenom sistemu Srbije upravo sprovedena u stomatologiji. Paralelno umesto sa razvojem ove državne stomatologije, mi smo imali prioritete u onom privatnom sektoru, tako da je stomatologija dugo bila na marginama državnog sistema zdravstvene zaštite i svako različito bilo organizovano u različitim ustanovama. Dom zdravlja Pirot je uspevao, i mislim da je to očigledno i današnjeg dana, da su napori koje je ulagao i Dom zdravlja, a i osnivač, kako ranije država, tako i u prethodnom 10-godišnjem periodu lokalna samouprava, da održimo standard u nivou pružanja stomatološke zdravstvene zaštite, svakako i u onom segmentu dečje preventivne stomatologije, a i kod stomatologije za odrasle, koja je najviše, da kažem, propatila u ovom prethodnom periodu. Ulaganja u infrastrukturu stomatologije su bila jako insuficijentna u prethodnom periodu, tako da oprema koja je zatečena i koja je i dan danas u funkciji samo zahvaljujući velikom zalaganju i samih radnika u stomatologiji i tehničke službe koja je to držala na nekom optimalnom nivou i funkcionalnom nivou. Evo, posle dužeg vremena, danas zvanično stavljamo u funkciju jedan savremeni dijagnostički aparat, žargonski nazvan ortopan, inače to je rentgen aparat koji služi za snimanje kostiju lica i vilica, neizostavan dijagnostički uređaj za mnoga stanja u stomatologiji, o čemu će kolega Ćirić možda malo više da vam kaže, ali moje zadovoljstvo tim pre veće što u ovom trenutku kada i Dom zdravlja kao primarni nivo zdravstvene zaštite preuzima ponovo Vlada Republike Srbije, mi imamo situaciju da lokalna samouprava i dalje svojim finansijskim sredstvima pokušava da obezbedi odgovarajući optimalni nivo zdravstvene zaštite, ne samo u drugim segmentima iz rada Doma zdravlja, nego evo i kod stomatologije. Stomatološka služba, a i uopšte sve stomatološke ordinacije na teritoriji Pirotskog okruga imaju veliki benefit sa ovakvim aparatom koji je instaliran kod nas u stomatologiji Doma zdravlja u Pirotu. U tom smislu da dijagnostički sve promene na vilicama, na zubima, patološke koje su moguće, se vrlo lako dijagnostikuju i mnogo olakšavaju posao i stomatolozima i na zadovoljstvo, siguran sam, svih pacijenata, bit će sve to mnogo brže, mnogo kvalitetnije i sama terapija će se mnogo bolje i kvalitetnije i brže postavljati. Imamo sreće da vrlo brzo na osnovu naših potraživanja, zahteva i u celom okrugu ovo je jedini aparat, postoji još jedan u privatnom sektoru, ali je najnoviji dijagnostički u smislu tom da je digitalni, sofisticiran, najnovije generacije i promene se veoma dobro vide, tako da će mnogo olakšati pacijenata koji se leče o trošku Fonda za zdravstveno osiguranje, svima će biti besplatna ova usluga. Kod takozvanih ekonomskih pacijenata cena će biti simbolična, tako da, zahvaljujući tome što nam je i grad pomogao, u stvari i omogućio ova sredstva, mi ćemo to vratiti sa najmanjom mogućom cenom koja će biti. Pa kao što je dr. Raša rekao, direktor Doma zdravlja, unazad 10 godina grad Pirot kao osnivač Doma zdravlja dosta ulaže i finansijski pomaže Dom zdravlja, odnosno primarnu zdravstvenu zaštitu, kroz unapređenje infrastrukture, tehničko-investicionalno održavanje objekata, kroz nabavku opreme, medicinske opreme za rad u Domu zdravlja, ali takođe i kroz finansijsku podršku za radno angažovanje zdravstvenih radnika za potrebe Doma zdravlja. Takođe, grad Pirot i kroz različite programske sadržaje dosta radi na unapređenju zdravstvene zaštite. Znate da imamo
2.600.000 dinara koje odvajamo za vantelesnu oplodnju. Takođe za lečenje dece, za lečenje bolesti i stanja dece koje nisu obuhvaćene obaveznim zdravstvenim osiguranjem. Znate da smo potpisali pre 4 godine sa Republičkim zavodom za medicinu sporta, gde jedan put mesečno stručnjaci i Zavod za medicinu sporta besplatno pregledavaju decu od 6 do 14 godina koji su u sistemu sporta. Takođe smo odvojili značajna sredstva za nezaposlene mlade lekare i za njihove deficitarne specijalizacije. Što se tiče samog uređaja, njegova cena ortopane je 3,5 miliona dinara i prema ljudima koji rade u stomatologiji, to je zlatni standard u radiološkoj dijagnostici, patologije zuba i vilice, tako da će naši građani imati jedno najsavremenije dijagnostičko sredstvo i time će biti unapređeno lečenje patologije zuba i vilice. Mi ove godine takođe smo odvojili sredstva u rebalansu, mi očekujemo u skupštinsku proceduru potvrdu za nabavku 2 registrofona i za angažovanje 2 medicinska radnika za potrebe hitne medicinske pomoći. Pre 2 godine smo nabavili najsavremeniji ultrazvučni ginekološki aparat i ja mislim da smo u zadnjih 2-3 godina nabavili i 3 vozila za potrebe hitne medicinske pomoći, 2 iz donacije, jedno smo mi kupili i opremili smo i sva 3 vozila su opremljena najsavremenijom medicinskom. Da. Tako da grad Pirot permanentno radi i dalje će da pomaže finansijski, promenio se zakon o zdravstvenoj zaštiti. Mi smo do sada kao osnivači mogli samo da ulažemo u primarnu zdravstvenu zaštitu, odnosno dom zdravlja, sad se promenio zakon o zdravstvenoj zaštiti, tako da po novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti možemo da ulažemo i opštu bolnicu, tako da i u narednom periodu mi ćemo svakako pomagati naše zdravstvene ustanove, jer to je u interesu građana Pirota.